Želimo vam dobro večer. Na početku dnevnika vijesti dana. Međunarodni zvaničnici pozdravili formiranje vlasti. Opozicija tvrdi, nova vlast osuđena na propast. Za vladu Republike Srpske neprihvatljivo značajnije povećanje cijene struje, kaže premijer Željka Cvijanović. U Semberiji ponovo poplove. Ubrzana istraga za zločine nad Srbima u Hercegovini. Šešelj spalio zastavu Hrvatske. Evropa u haosu zbog uragana Niklas. Sutra pretežno sunčano. Predsjedavajući Savjeta ministara Bosne i Hercegovine, Denis Zvizdić, danas je preuzeo dužnost od svog prethodnika Vjekoslava Bevande. U toku dana obavljene su primopredaje dužnosti i u državnim ministarstvima. Predsjednik Vlade Federacije BiH Fadil Novalić preuzeo je jutros dužnost od dosadašnjeg premijera Nermina Nikšića. Nikšić je posebno upoznao Novalića o prijedlozima zakona koje je Vlada Federacije BiH utvrdila, ali je njihovo prosljeđivanje u parlamentarnu proceduru odgođeno do imenovanja novog saziva vlade, kako bi se njeni članovi o njima izjasnili i uputili ih u parlamentarnu proceduru. Imenovanje Fadila Novalića za premijera Federacije BiH potvrđeno je juče na vanrednoj sjednici predstavničkog doma Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Vlast u Bosni i Hercegovini formirana je konačno skoro pola godine nakon izbora. Novi ministri već su počeli da preuzimaju dužnost. Nisu zadovoljni samo oni. Formiranje vlasti pozdravljaju i međunarodni zvaničnici. Ima međutim i onih koji misle drugačije. Opozicioni SNSD tvrdi da je nova vlast osuđena na propast. Visoki zvaničnici Evropske unije Federica Mogherini i Johannes Hahn pozdravili su formiranje Savjeta ministara BiH, ocijenivši da će to otvoriti put za novu vlast na svim nivoima da počne rješavati stvarne probleme s kojima se suočavaju građani, a pogotovo problem visoke stope nezaposlenosti. I visoki predstavnik u BiH Valentin Inzko pozdravlja dogovor političkih stranaka o formiranju Savjeta ministara i vlade federacije, ali ističe da potreba građana za boljim životom mora biti stavljena ispred interesa političkih stranaka i političara. Sada je pravi trenutak za vlasti BiH da počnu raditi na nizu izazova i prioriteta s kojima se suočava ova zemlja, poručuju iz ambasade Sjedinjenih Američkih Država, a iz delegacije Evropske unije u BiH kažu da se vlast mora bazirati na socijalno-ekonomskom razvoju. Sljedeći korak vlasti Bosne i Hercegovine jeste da formuliše reformske agende zajedno sa entitetskim vladama i vladom Brčko distrikta, koje moraju da budu uključene kako bi se usmjerili na napredak u oblasti socijalno-ekonomske reforme, kreiranje povoljnijeg ambijenta za razvoj i otvaranje novih radnih mjesta. Ovo je ozbiljan izazov za vlasti u Bosni i Hercegovini, a Sjedinjene Američke Države i Evropska unija spremne su da im pruže svu potrebnu podršku u njihovom poslu. Iako su mnogi odahnuli zbog toga što je vlast na državnom i nivou federacije konačno formirana, opozicija očekivano nezadovoljna. Smatraju da se u narednom periodu ne može ništa mnogo očekivati. U SNSD-u čak tvrde da je novi savjet ministar već sada osuđen na propast. Jer ako se uslovljava nastavak, odnosno početak sjednice predstavničkog doma sa početkom sjednice predstavničkog doma federacije, odnosno federalnog parlamenta, dovoljno govori o tome da je ovakav savjet ministara i ovakva matematička koalicija po našem mišljenju, našem legitimnom mišljenju, osuđena na potpunu propast. Nažalost, ne možemo očekivati ništa dobro od nove vlade, zato što je i sam šef izvršne vlasti jučer rekao da vladu čine možda ne najkompetentniji, ne najbolji kadrovi, pa čak je rekao i ne najljepši, što mene zabrinjava, jer mi nismo birali mis i mistera Federacije Bosne i Hercegovine, već smo birali vladu Federacije koja treba odlučivati o životima i o budućnosti građana Federacije Bosne i Hercegovine. Analitičari smatraju da građani zbog teške situacije u kojoj se godinama nalaze ne vjeruju više nikome, ni onima koji su do sada vladali, ni onima koji su preuzeli vlast. Građani apsolutno ne vjeruju nikome, ne vjeruju ni međunarodnoj zajednici, ne vjeruju ni civilnom društvu. Ne vjeruju čak ni u sopstvenu aktivaciju, ako mogu reći, oni su ubijeni u pojam. Papić ne isključuje ni mogućnost da ukoliko nova vlast ne uspije da ispravi greške iz prethodnog perioda, apatija i nepovjerenje građana preraste u socijalni bunt, još jači od februarskih protesta prošle godine. Evropska unija od danas ukida proizvodne kvote za mlijeko, tako da će sve zemlje moći da proizvode mlijeka koliko žele, što će za posljedicu imati stvaranje velikih viškova, koji će se sigurno preliti i u Bosnu i Hercegovinu.
Evropska unija će prvi put u posljednjih 30 godina u potpunosti liberalizovati tržište mlijeka, iako se od 2009. do 2013. godine kvota mlijeka povećala za 1%, da bi sektor mljekarstva mogao da zadovolji rastuću potražnju. Ovakve najave koje dolaze iz Brisela uznemirile su domaće mljekare. Moraju se iskoristiti sva raspoloživa sredstva da bi se zaštitila domaća proizvodnja, rekao je predsjednik Udruženja poljoprivrednih proizvođača mljekara Vladimir Usorac nakon sastanka s nadležnim u Ministarstvu poljoprivrede Republike Srpske. Ovo prijeti da definitivno zaustavi poljoprivredu u Bosni i Hercegovini. Mi očekujemo, puno danas je vlada donijela odluku, zaključke koje će uputiti ministarskom vijeću, ministru Šaroviću, i mi očekujemo od novog ministarskog vijeća, ministra Šarovića, da se podhitno uključe u rešavanje problema mljekarskog sektora i poljoprivrede u Bosni i Hercegovini, da ne bi bilo kasno, jer ako propadne poljoprivreda, to je veoma teško pokrenuti. Predsjednik Vlade Republike Srpske Željka Cvijanović izjavila je Srni da se vlada nije bavila i nije zauzimala stav u vezi sa poskupljenjem cijene električne energije, niti bi podržala bilo kakvu ideju o njenom značajnijem povećanju. Cvijanovićeva istakla da su preduzeća u okviru sistema elektroprivrede Republike Srpske uputila svoje zahtjeve prema regulatoru, a komentari iz Regulatorne komisije za energetiku o nekakvom poskupljenju od 19% su apsolutno neprihvatljivi. Ministar industrije, energetike i rudarstva Republike Srpske Petar Đokić izjavio je da još nije donesena odluka o poskupljenju cijene električne energije, ali da ukoliko dođe do poskupljenja, takvu odluku mora da prati socijalni program za one kategorije građana koji imaju mala primanja i kojima bi to bio dodatni teret. Đokić je rekao da resorno ministarstvo ima saznanja da je u banjalučkom preduzeću Kosmos bilo zloupotreba u transferu novca i plaćanja, zbog čega moraju biti pokrenuti adekvatni postupci. Đokić je rekao da poskupljenje struje ne odobrava vlada Republike Srpske niti bilo koja privredna asocijacija, te da vlada neće dozvoliti da dođe do poskupljenja struje, a da unutar elektroprivrede ne dođe do ozbiljne racionalizacije i provođenja mjera štednje, koji isto tako provodi i vlada u svim sektorima za koje je neposredno zadužena. Moramo, ako budemo bilo što oko toga radili, moramo imati u vidu da se moraju zaštititi oni potrošači, oni građani koji nemaju primanja i oni građani koji imaju mala primanja, koji ne mogu ni ovu cijenu u dovoljnoj mjeri da ispoštuje kamoli neku novu i veću. Đokić je najavio da će resorno ministarstvo u narednim danima pronaći rješenje i da Banjalučki Kosmos ne ide u stečaj, već da se dalje reorganizuje i da iskoristi pogodnost koju je izgradio, da ima dobrih poslova i da te poslove naplati. Mi smo preduzeli mjere da dođemo do tih nekih 250.000 maraka koliko bi trebalo u ovom trenutku da se bar isplati dio za ostali plate ili dio za ostale plate. I mislim da ćemo naći rješenje da oni dobiju ta sredstva vrlo brzo. Na tome se i ja lično angažujem u posljednje vrijeme i to ćemo završiti. A na njima je da odluče da li hoće da rade ili neće da rade. Alternativa, najružnija alternativa u Kosmosu je da ide u stečaj. Ministar Đokić izjavio je da je resorno ministarstvo dobilo saznanje da je u banjalučkom preduzeću Kosmos bilo zloupotreba u transferu novca i plaćanja, zbog čega moraju biti pokrenuti adekvatni postupci. Rijeka Janja je počela da izliva u nekim dijelovima naselja, a u popodnevnim i večernjim časovima može se očekivati njeno djelimično izlivanje iz korita i u cijelom naselju, potvrdio je šef odsjeka za civilnu zaštitu Bijeljina, Drago Ristić. Naša ekipa posjetila je Janju i zatekla zabrinute mještane kako budno prate situaciju. Iako je rijeka već izlila na nekim mjestima, oni tvrde da njen nivo opada. Ipak strah od novih poplava je prisutan jer opasnost predstavlja dotok brdskih voda. Rijeka Janja je već počela da izliva u nekim dijelovima naselja. Mještane smo zatekli na jednom od mostova, gledaju u vodu i nadaju se da ih neće ponovo zadesiti ista sudbina i nova poplava u ovoj godini. Kažu nam, nadgledaju redovno i nivo rijeke Janje sada se smanjuje. Kakva je evo situacija, tu ste na mostu, pratite? Evo, pomalo i ja sad sam došao radi, baš da vidim kako izgleda. I prije nešto sam sad došao, bio sam prije sat vremena. Počela je da pada. Evo, pokazalo se je ovdje na ovom zidu. Tu. Znači već oko 16 časova je niži nivo? Da. Kad su bile prošle godine dvije poplave, sad kad malo kiše pane, narod se prepane. Ako... Evo i vi ste ovdje na mostu, prati se situacija, kako je trenutno stanje, 16 časova. Opada, opala je možda jedno 15 cenata, vidi se dole po betonu, možda i 20 cenata je opala. Smanjuje li se nivo? Ne, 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 ne,
Vi se ne plašite? Ma ja se ne plašim, meni je odavde 50 metara. Da ima da se bojim. Mještani krive nadležne za često izlivanje janje. Kažu do toga dolazi zbog pogrešnog čišćenja riječnog korita. Evo, nekoliko godina nas prati ta poplava u Janji. A to je sve zahvaljujući organima koji ne obraćaju pažnju. Jer korito Janje je trebalo se da čisti od ušća Drine prema gore, a dok je kontra početo čistiti. Problem ne predstavljaju padavine, nego dotok brdskih voda i zemlja prezasićena vodom, tako da je još uvijek sve neizvjesno. Ostaje sve situacija kakva će biti, da li će biti na Majevici gore, da li će biti preko više kiše ili to je uzrok od ozgo što dolazi voda u Janji. Što pada nije neki problem, ali problem je dozgor. U saopštenju gradske uprave se navodi da se danas tokom popodneva može očekivati da će doći do djelimičnog izlivanja iz korita rijeke Janje, Gnjice, Lukavca i ostalih manjih vodotoka. Upozorava se stanovništvo uz navedene vodotoke, a posebno u naselju Janja, na maksimalnu opreznost i budnost, te se sugeriše preduzimanje preventivnih mjera sklanjanja materijalnih dobara koja bi mogla biti zaplavljena. Svim nadležnim službama grada nalaže se maksimalna pripravnost za djelovanje u slučaju potrebe. Na današnji dan prije 11 godina pripadnici NATO-a i tadašnjeg Eufora na Palama su bestijalno pretukli pravoslavnog sveštenika Jeremiju Staroblaha i njegovog sina, vjeroučitelja Aleksandra, dok su ostale članove porodice i sveštenike maltretirali. Međutim, ni 11 godina nakon ove akcije pripadnika međunarodnih snaga imena počinilaca nisu poznata nikome osim njihovim nalogodavcima. Pravni zastupnik porodice Staroblah, advokat Miljkan Pucar, rekao je da porodica Staroblah, nažalost, ni do današnjeg dana nije saznala ko je naredio i ko je izvršio taj brutalni zločin protiv njih. Pucar je istakao da je porodica Staroblah pred sudom BiH pokrenula postupak protiv Bosne i Hercegovine, koja je dala imunitet pripadnicima NATO-a i Eufora da se takav jedan zločin može amnestirati, a sud BiH je taj zahtjev odbio. On je podsjetio da su još prije 10 godina pokrenuti i postupci u zemljama čiji su vojnici učestvovali u toj akciji, što je bilo objavljeno na sajtu NATO-a u BiH, ali su sve te zemlje odgovorile da ti vojnici imaju imunitet i da protiv njih neće biti vođen postupak. U noći između 31. marta i 1. aprila 2004. godine, u vrijeme vaskršnjeg posta, pripadnici međunarodnih snaga u BiH izveli su klasičnu desantnu akciju na Pale i upali u svešteničke stanove i parohijski dom, kao i hram Uspenja Presvete Bogorodice, a sve pod izgovorom da traže ratne zločince, konkretno prvog predsjednika Srpske Radovana Karadžića. Neposredno po upadu u stan Staroblaha, vojnici su Jereminu suprugu Vitorku zatvorili u jednu sobu, a njega i sina Aleksandra počeli brutalno tući. Aleksandar, koji se oporavljao od operacije žuči, od siline udaraca pao je u komu. Nakon jednočasovnog iživljavanja, pripadnici multinacionalnih snaga su teško povrijeđene Staroblahe helikopterom prebacili u bolnicu u Tuzlu. Polumrtva tijela samo su unijeli u bolnicu i ispustili ih na pod hodnika, nakon čega su napustili tu zdravstvenu ustanovu. Staroblasi su iz tuzlanske bolnice, gdje su im spašeni životi i pružena maksimalna medicinska pomoć, prebačeni na VMA u Beogradu, gdje je nastavljeno njihovo liječenje. I 11 godina nakon ove akcije pripadnika međunarodnih snaga, imena počinilaca poznate su vjerovatno samo njihovim nalogodavcima. Svešteniku Jeremiji i njegovom sinu Aleksandru ostale su trajne posljedice od prebijanja. Aleksandar je 100% invalid kojim je stalno potrebna tuđa njega i pomoć. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine ubrzalo istragu ratnih zločina nad Srbima počinjenih na području od Konjica do Mostara, a pod lupom je 15 osumnjičenih osoba, piše Glas Srpske. Glas Srpske u tužilaštvu BiH saznaje da je istraga, osim nekoliko direktnih izvršilaca, usmjerena i na osobe iz komandnih struktura tzv. Armije BiH, Hrvatskog vijeća odbrane i teritorijalne odbrane. Prema nezvaničnim informacijama lista, oni su osumnjičeni za ubistva Srba, čiji su posmrtni ostaci bačeni u jamu Radača kod Mostara, gdje se nalaze tijela 200 do 300 osoba srpske i bošnjačke nacionalnosti koje su ubijene tokom rata, a čiju ekshumaciju su opstruisali pojedini lokalni moćnici. U Republici Srpskoj će povodom katoličkog Uskrsa za vjernike katoličke vjeroispovijesti neradni dani biti 3., 5. i 6. april. U ove dane vjernici katoličke vjeroispovijesti imaju pravo na plaćeni izostanak sa radnog mjesta saopšteno iz Ministarstva uprave i lokalne samouprave Republike Srpske. Zakonom o praznicima Republike Srpske katolički Uskrs proglašen je kao vjerski praznik. U Trebinju krađe i razbojništva. U naselju Donje Čičevo iz jedne porodične kuće ukradeno je više kućnih aparata. Ne bi tome bilo poklonjeno mnogo medijske pažnje,
da kuća ne pripada Radivoju Bratiću, direktoru hidroelektrane Dabar i bivšem ministru poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske. Sam Bratić nije želio da komentariše ovaj događaj. Dvodnevnu akciju dobrovoljnog darivanja krvi organizovalo je Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske povodom Dana policije koji se obilježava 4. aprila. Ukupno 468 policijskih službenika darivalo je krv u 10 transfuzioloških službi na prostoru Republike Srpske. Akcija ima veliki značaj u poboljšanju zaliha krvi. Ovoj akciji u Banja Luci pridružio se i direktor policije Republike Srpske Gojko Vasić, koji je sam dao krv, te rekao da svake godine učestvuje u ovoj humanitarnoj akciji dobrovoljnog davanja krvi. On je rekao da bi u Banja Luci više od 100 policijskih službenika trebalo da daruje ovu dragocjenu tečnost. Prema onome što je do sada izrazilo spremnost na prostor Republike Srpske, ukupno se prijavilo 470 ljudi da daju krv. Koliki će biti ukupan broj onih koji su u mogućnosti da daju krv i da ispune tu svoju želju, to ćemo znati na kraju dana. Direktorica Zavoda za transfuzijsku medicinu Republike Srpske Gordana Guzijan izjavila je da će oko 500 pripadnika MUP-a dati krv, ali će precizne podatke imati na kraju radnog dana. Naša ova akcija danas je za nas jako važna i značajna zbog toga što se organizuje u svih 10 gradova Republike Srpske gdje postoje transfuziološke službe. Na taj način ćemo znatno popraviti i poboljšati zalihe krvi u svim gradovima za predstojeće praznike. Guzijanova se zahvalila svima koji su učestvovali u organizaciji ove akcije, kao i svim dobrovoljnim davaocima krvi, te im čestitala predstojeći praznik 4. april, Dan policije. Inspektor na Banjalučkoj policijskoj akademiji Aleksandar Miladinović rekao je da bi policajci trebalo da imaju izraženu humanitarnu svijest i da se odazivaju na ovakve i slične akcije. Njemu je ovo bio 16. put da daruje krv. Sada se sprovodi u svim centrima za transfuziju krvi, znači preko regionalnih policijskih organizacija i policijskih stanica. Konkretno u Banja Luci, juče i danas smo imali ovu aktivnost i kao što ste mogli malo pre da vidite, znači policija se odazvala, u velikom broju odazvala se ovoj aktivnosti. Ovu akciju, koja je trajala 2 dana, organizovalo je Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske povodom Dana policije. U Trebinju je održana osnivačka skupština Udruženja građana Bedem iz Starog Grada. Jedan od ciljeva biće usmjeren na poboljšanje postojeće ugostiteljsko-turističke ponude grada Trebinja s posebnim osvrtom na Stari Grad. Stručnu pomoć prilikom osnivanja udruženja pružila je Agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća. Ugostitelji iz Starog Grada udružili su se kako bi prije svega lakše komunicirali sa gradskom upravom i svim nadležnim institucijama. Također, ovim putem će moći i međusobno da sarađuju, ali i da razmjenjuju i realizuju zajedničke ideje i načine kako da se poboljša ugostiteljska ponuda u centru gradskog turizma. Naprimjer, u Starom Gradu u toku rata je bilo preko 40 ugostiteljskih objekata, kafića. Sada ih trenutno ima 15, 16 možda, nisam siguran, što pokazuje jedan trend opadanja tog ugostiteljstva u Starom Gradu. Malo je da li namjerno ili slučajno taj Stari Grad zapostavljen. Nekada se u Starom Gradu posebno ljeti nije moglo proći ulicama, što od punih bašta, što od šetača koji su večeri provodili u višesatnim šetnjama, skrivenim i zabačenim uličicama. Turisti koji prvo u Trebinju posete Stari Grad ne fotografišu baš lijepe motive. Nema atraktivnih ulica, uređenih terasa, jednoobraznih građevina. A do ove godine čak ni muzej nije bio privlačan za fotografiju uspomene na Dučićev grad. Ipak, prema najavama iz gradske uprave, napokon dolaze bolji dani za Stari Grad. Nakon rekonstrukcije muzeja, na red stiže i popločavanje. Išli smo čak u urbanizam, u opštinu, da se informišemo o tim radovima. Mislili smo da će ti radovi početi u vrijeme ove ljetne sezone, pa da to pokušamo nekako da zamolimo da se to prolongira. Međutim, uvjerili su nas da će radovi tek krenuti početkom septembra, ti osnovni, a ovi neki sporedni možda čak i od. Kao i svi koji su na neki način vezani za turizam u Trebinju, tako i ugostitelji sa nestrpljenjem očekuju
ljetnu sezonu. Ja mislim da je sezona 2011. najbolja bila za ugostitelje u Trebinju. Po nekim mojim podacima imamo opet neki pokazatelj opadanja toga. Prošle godine nije bilo loše, zabilježeno je, ne znam, po nekim podacima rekordan broj noćenja, što se i primijetilo, osjetili smo i mi to u našem poslu, ali jednostavno nadam se da će i ova godina biti maltene bolja od prošle. Turistička ponuda u Starom gradu značajno bi se poboljšala između ostalog i kada bi se ugostiteljskim objektima omogućilo duže puštanje muzike. Kako ističe Prelević, u ljetnim mjesecima turisti dobar dio dana provedu na moru i u grad izlaze tek nešto kasnije, kada su kafići i restorani praktično primorani da gase muziku i zatvaraju. Lider Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj poručio je danas da se neće dobrovoljno predati u Hag i da ga srpske vlasti na aerodrom Nikola Tesla mogu samo odnijeti na ramenima. Šešelj je na protestnom skupu Srpske radikalne stranke ispred Palate pravde u Beogradu zapalio zastavu Hrvatske i poručio da je to odgovor hrvatskim zvaničnicima zbog svih izjava o njemu i metodama koje bi trebalo primijeniti da bi on bio vraćen u Hag, koje su davali u proteklo vrijeme. Vojislav Šešelj spalio je danas ispred Palate pravde u Beogradu zastavu Hrvatske. Paljenje zastave, kako je rekao lider radikala, poruka predsjedniku Kolindi Grabar-Kitarović, premijeru Zoranu Milanoviću i ministru spoljnih poslova Vesni Pusić zbog svega onoga što su u posljednje vrijeme izjavljivali o njemu. Zato sam danas došao da pred svima vama uputim mnogo razumljiviju poruku Hrvatskoj ustaškoj državi. Danas ću pred vama spaliti hrvatsku ustašku zastavu. Šešelj kaže da se vlast u Beogradu obradovala zbog najnovije odluke Haga, ali da je na mukama kako da je provede. Ne predajem se i gotovo, nisam se ni prošli put predavao, nego sam kupio avionsku kartu i otputovao u Hag, rekao je Šešelj. Šešelj je nakon protestnog skupa ušao u Palatu pravde, gdje je pred Višim sudom održano suđenje zamjeniku lidera radikala Nemanji Šaroviću, koji je u novembru 2012. godine palio zastave NATO-a, Evropske unije, Sjedinjenih američkih država i samoproglašenog Kosova. Lufthansa je saopštila danas da će biti potrebno mnogo vremena da se utvrde događaji koji su doveli do pada njemačkog putničkog aviona prošle sedmice na Alpima. Svaki dan saznajemo sve više o uzrocima nesreće. Biće potrebno mnogo vremena da svi shvatimo kako je ovo moglo da se dogodi, saopštio je direktor Lufthansa. Glavni istražitelj pada aviona njemačke kompanije, tužilac Brice Robben, pozvao je danas svakog ko posjeduje snimak nesreće da ga preda vlastima, nakon što su neki mediji objavili da su imali uvid u video snimak na kojem su zabilježeni posljednji trenuci prije tragedije. Video snimak sa mobilnog telefona toliko je haotičan da je teško identifikovati ljude, ali zvuci i vrištanje putnika jasno svjedoče da su oni bili svjesni šta će im se dogoditi, objavio to francuski list Paris Match, koji je kao i njemački Bild uspio da nabavi snimak. Demonstranti su se noćas sukobili sa turskom policijom u dva okruga Istanbula nakon što su snage bezbjednosti ubile dvojicu otmičara tokom pokušaja spasavanja taoca. Dva pripadnika zabranjene ultraljevičarske grupe, Revolucionarna narodno-oslobodilačka stranka Front, oteli su tužioca Mehmeta Selima Kiraza da bi se osvetili za pogibiju jednog tinejdžera tokom antivladinih protesta 2013. godine. Policija noćas upotrijebila suzavac da bi rasirala demonstrante u centru Istanbula. U radničkom okrugu Gazi, u kojem je ljevičarska grupa i ima simpatizere, policija je koristila suzavac i vodeni top da bi zaustavila demonstrante koji su išli ka jednoj policijskoj stanici. Bivši vojni komandant Muhammed Buhari pobjedio je na predsjedničkim izborima u Nigeriji. Dosadašnji nigerijski predsjednik Goodluck Jonathan čestitao je 72-godišnjem Buhariju na pobjedi. Nezvanični rezultati izbora navode da je Buhari postao predsjednik za više od 2,5 miliona glasova od svog rivala. Buharijeva pobjeda značajan trenutak u turbulentnoj istoriji Nigerije. Od sticanja nezavisnosti od Velike Britanije 1960. godine bilo je nekoliko pučeva, a većina izbornih procesa bila je namještena.
Najmanje 9 lica poginulo je od posljedica naleta uragana Niklas, koji je zahvatio veliki dio sjeverne Evrope, posebno Njemačku, Austriju i Švajcarsku. Uragan Niklas prouzrokovao je u Njemačkoj veliku štetu na stambenim objektima i zastoju u saobraćaju. Najmanje 7 lica poginulo je u Njemačkoj. Vjetar je duvao brzinom do 190 km na čas. Nevrijeme je dovelo do izmjena i prekida u saobraćaju, a glavna željeznička stanica u Minhenu bila je evakuisana, pošto su stakleni dijelovi plafona počeli da padaju. Više od 150 letova otkazano je na aerodromu u Frankfurtu, a zabilježeno su i odlaganja u Hamburgu i Minhenu. U Austriji jedno lice poginulo, a žrtava imaju u Švajcarskoj, gdje su bili otkazani polasci vozova koji prolaze kroz planine. Pratili ste Dnevnik Prima mreža. Želimo vam ugodno večer uz naš program. Međunarodni zvaničnici pozdravili formiranje vlasti. Opozicija tvrdi, nova vlast osuđena na propast. Za vladu Republike Srpske neprihvatljivo značajnije povećanje cijene struje, kaže premijer Željka Cvijanović. U Semberiji ponovo poplave. Ubrzana istraga za zločine nad Srbima u Hercegovini. Šešelj spalio zastavu Hrvatske. Evropa u haosu zbog uragana Niklas. Sutra pretežno sunčano.